Udruženje kobasičara iz Rogolja poziva vas na 6. međunarodnu kobasicijadu u subotu 9. marta sa početkom u 14 časova u prostorijama Doma u Rogoljima. Predaju uzoraka domaće kobasice počinje od 7. marta pa sve do 9. marta do 16 časova, a kotizacija je 10 konvertibilnih maraka. Publika i prisutni posjetioci sa velikom pažnjom čekaju takmičenje u pravljenju svježe kobasice, gdje su prijave do 8. marta, a samo odmjeravanje učesnika gledat ćemo u subotu 9. marta od 15 do 17 časova, gdje učesnici plaćaju kotizaciju u visini od 30 maraka, a meso za pravljenje kobasice obezbjeđuje organizator. Specijalni gosti ovogodišnje Rogoljske kobasicijade dolaze nam iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i ostalih zemalja regiona. Ulaz na gastroturističku manifestaciju je 10 maraka i potrebno je unaprijed rezervisati mjesta pod slavljeničkim šatorom. Za muzički program zadužen je EPP Band i Bogata tombola. Pokrovitelji manifestacije su Grad Gradiška i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske.